Vjerujem da ćete se složiti sa mnom, znanje se ne može prenositi linearno od nastavnika prema učeniku na način da informacije koje mi učeniku kažemo samo se preslikaju u njihove glave. To se u matematici posebno može vidjeti. Cilj ove teorije je da se s vremenom učenici osamostale te da nauče kako učiti. Modeli nastave koji odgovaraju na ovdje navedene zahtjeve su učenje otkrivanjem i istraživački usmjerena nastava. Začetnik učenja otkrivanjem je Jerome Bruner, na engleskom Discovery Learning. Osnovna ideja učenja otkrivanjem je da će učenici bolje zapamtiti one koncepte koje su sami otkrili. Dakle, to je jedna vrsta iskustvenog učenja koja se odvija u realnom svijetu ili se koristi simulacija. U matematici je korištenje simulacije vrlo jednostavno. Moderna tehnologija pruža nam virtualno okruženje za istraživanje. Dakle, ako u učionici imate računalo s pristupom internetu, web prostor je krcat java pletima i sigurno možete naći nešto što vam treba. Ako pak nemate internet, možete imati GeoGebru, program o kojem ste vjerojatno već dosta čuli, a čut ćete još više, probat ćete vjerojatno raditi na radionicama. Istraživački usmjerena nastava u stvari učenicama omogućuje da samostalno otkrivaju smisao i važnost informacija. Na taj način oni dolaze do rezultata ili razmišljaju o novostečenom znanju. Da se na tom putu ne bi izgubili, vodi se kroz nekoliko koraka i u nas se koristi termin vođeno učenje otkrivanje. Prvi korak bi bio definiranje problema. Dakle, potrebno je odrediti što će se istraživati, formulirati pitanje ili pretpostavke. Drugi korak, prikupljanje podataka. Dakle, trebamo prikupiti što više podataka o temi iz nama dostupnih izvora. Treći korak je analiza prikupljenih podataka i upravljanje rezultata, objašnjavanje podataka, da bi u četvrtom koraku došli do zaključka. Dakle, na temelju analize možemo odrediti rješenja izvornog problema. Možemo primijetiti da se ovi koraci u stvari poklapaju sa koracima pravog znanstvenog istraživanja.